slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa stalnim državnim sekretarom Ministarstva spoljnih poslova Finske Matijem Antonenom istakao je da je neophodno raditi na jačanju trgovinske razmene i privlačenju finskih kompanija. Aleksandar Vučić je naglasio da je u Srbiji došlo do promene poslovne klime i da je povećanje broja stranih kompanija dokaz da je Srbija na dobrom putu, saopštila je služba za saradnju s medijima predsednika. Zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara Matthew Palmer pozvao je Beograd i Prištinu da iskoriste istorijsku priliku i postignu sporazum koji bi bio trajan i koji bi bio win-win gde obe strane dobijaju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na konferenciji za novinare sa zamenikom pomoćnika državnog sekretara Matthewom Palmerom rekao da je stav Amerike po pitanju formiranja vojske Kosova poznat i da za njega nije iznenađenje, te da je činjenica da Albanci ne bi ni krenuli u transformaciju bez američke podrške, jer je poznato da su se uvek pozivali na Sjedinjene Američke Države. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa potpredsednikom vlade Slovačke za investicije i informatizaciju Richardom Rašijem i istakla da Srbija veoma ceni partnerstvo i podršku koju Slovačka pruža našoj zemlji na putu ka članstvu u Evropsku uniju. Brnabić informisala sagovornika o poslednjim provokacijama i neprihvatljivim akcijama privremenih institucija samouprave u Prištini i naglasila da Srbija ceni principijalan i dosledan stav Slovačke o nepriznavanju jednostrane proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije. Na delu autoputa Beograd-Zagreb od graničnog prelaza Batorovci prema Beogradu na snazi izmena režima saobraćaja zbog radova na rekonstrukciji. Zatvorene su zaustavna i takozvana sporija traka, saobraćaj se odvija preticajnom trakom. Upravo taj podatak je jedan od najbitnijih zbog kojih se obavlja rehabilitacija autoputa u okviru projekta rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Kako se navodi u saopštenju javnog preduzeća Putevi Srbije, projekat pojačanog održavanja državnog puta od granice prema Kuzminu obuhvata radove u dužini 22 km na levom i isto toliko na desnom kolovozu. U Razvojnom fondu Vojvodine aktualni su konkursi za pravna lica i preduzetnike kao i za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Prezentacija povodom formiranja novih kreditnih linija kao i poboljšanje uslova postojećih održana je u Staroj Pazovi u velikoj sali Bele zgrade. Zainteresovani su mogli da apliciraju na konkurs za dugoročne kredite za investiciono ulaganja, trajna obrtna sredstva, razvoj turizma, investicije u poljoprivredi u okviru IPART programa, kao i kratkoročne kredite za obrtna sredstva i dugoročne kredite za poljoprivredu. Konkurs za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, nabavku nove mehanizacije. Opština Stara Pazova je ušla u projekat 12 veličanstvenih koji predstavljaju top destinacije za turiste. A potencijali staropazovačke opštine što se tiče i turističkih i gastronomskih prikazani su u Beogradu. Cilj projekta jeste reklama do sad neistraženih sredina koja obiluju prirodnim lepotama, a staropazovačka opština rekom Dunav se svakako izdvaja. Na kraju projekta biće izdata i brošura u elektronskom formatu na srpskom i engleskom jeziku. Udruženje preduzetnika Nova Pazova sinoć su obeležili slavu Svetog apostola Tomu, koja se u kontinuitetu slavi od 1996. godine. Iako pod čudnim okolnostima bez struje okupio se veliki broj preduzetnika, predstavnika lokalne vlasti, privatnika, poslovnih partnera. Tradicija razvoja privatnog zanatstva u našoj opštini, a posebno u Novoj Pazovi, razvija se punih 6 decenija, a u poslednje dve razvila su se mnoga mala, srednja i velika preduzeća, koja danas predstavljaju okosnicu ekonomskog razvoja naše opštine i ostvarivanja socijalne politike zapošljavanja. Kum krsne slave udruženja preduzetnika ove godine je gospodin Radenko Đuričić, vlasnik firme MM99, koja se bavi izgradnjom i izdavanjem poslovnog prostora za potrebe tržišta. Učenici 3. razreda ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi organizovali su turnir u odbojci sa ciljem sakupljanja novca za sestru svoje drugarice Draganu Antić, kojoj je hitno potreban odlazak u Francusku radi terapije izlečenja od tumora na mozgu. Do sada je sakupljeno 50.000 dinara, a novac u srednjoj ekonomsko-trgovinskoj školi prikuplja od srede 24. oktobra. Kutije za ostavljanje priloga za lečenje Dragane Antić bit će postavljene i u prodavnicama u Staroj Pazovi, a građani mogu pomoći slanjem SMS poruke sadržine 556 na broj 3030. Glumica Milena Dravić sahranjena u aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju pored supruga Dragana Nikolića. Komemoracija održana u 12 časova u Zvezdara teatru. Milena Dravić je preminula 14. oktobra u 79. godini života nakon duge i teške bolesti. Jedna je od najvećih glumica koje su imale Srbija i Jugoslavija.
Odbojkašice Srbije u dramatičnom meču savladale su Holandiju sa 3-1 u setovima i plasirale su finale svjetskog prvenstva. Revanširale su se za poraz u grupnoj fazi takmičenja i prvi put u istoriji obezbedile plasman u završnicu svjetskog šampionata. Za zlato naše djevojke igraju protiv Italije u subotu od 12:40. Žreb za osminu finala Kupa Srbije izvršen je danas u kući fudbala u Staroj Pazovi. Izvučeni su parovi koji su se plasirali u top 16. Utakmice će biti na programu 24. oktobra, osim Crvena zvezda TSC Bačka Topola, koja zbog zvezdinih obaveza u najelitnijem evropskom takmičenju kada gostuje Liverpoolu na Anfieldu, naknadno će biti odigrana. Fudbaleri Omladinca u subotu nastavljaju borbu za prvo mjesto u 12. kolu Srpske lige Vojvodine. Dočekuju Bratstvo 1946 iz Prigrevice, Dunav igra protiv Bačke 1901 iz Subotice, dok Novopazovački Radnički gostuje u Pančevo ekipi Železničar. U 10. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo gostuje ekipi Jugović iz Kaća, Podunavac dočekuje Radnički Šida, Sremac Vojka gostuje Podrinju Mačvanska Mitrovica. Jadran iz Golubinaca igra protiv Borca iz Klenka. Sve utakmice počinju u 15:00. Sutra umereno oblačno i u većem delu dana suvo. Ponegde u zapadnim, centralnim i južnim krajevima Srbije kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniže temperature od 7 do 12, najviše dnevno 17 do 21 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.